Polaganjem cvijeća, podizanjem zastave i kulturno-umjetničkim programom u Bijeljini je zvanično počela manifestacija Višnjićevi dani, koja se organizuje u čast lijepog pjesnika i guslara porijeklom sa ovih prostora. Organizator manifestacije je Srpsko prosvetno kulturno društvo Prosvjeta, pokrovitelj grad Bijeljina i Ministarstvo prosvete i kulture Srpske. Višnjićevi dani su uvijek posvećeni Filipu Višnjiću, međutim Filipa Višnjića možemo shvatiti kao jednu paradigmu naših slavnih predaka. U tom smislu Višnjićevi dani su posvećeni svim onim koji su zaslužni što danas fizički i duhovno postojimo. Rekli smo da su 28. Višnjićevi dani, svih ovih 28 puta i svakog narednog puta mi se trudimo da vratimo jedan mali dio velikog duga koji imamo prema Filipu Višnjiću. Meni je zaista zadovoljstvo da prisustvujem danas o otvaranju ove veličanstvene manifestacije koja će trajati više dana u čast Filipa Višnjića, koji nije samo ostao poznat kao slijepi guslar i epski pjesnik, već i kao neko za koga Radovan Samardžić, čuveni srpski historičar, kaže da je bio po mnogo čemu i najbolji istoričar srpskog ustanka. U okviru 28. Višnjićevih dana do ponedjeljka 8. novembra biće organizovane izložbe, književne večeri, naučni skupovi, muzičko-scenski događaji, takmičenja recitatora i besjednika te susreti mladih pjesnika.